Iz budžeta Republike Srpske političkim partijama isplaćeno je 3,3 miliona maraka od planiranih 3,6 miliona. Političke partije tokom prošle godine novac su dobijale i iz budžeta Bosne i Hercegovine i to ukupno 950 hiljada maraka, od čega je direktno partijama uplaćeno oko 548 hiljada, a za rad poslaničkih klubova oko 368 hiljada maraka. Iz budžeta opština političkim partijama isplaćeno je oko 6,3 miliona maraka. Budžeti gradova u BiH partijama su isplatili oko 295 hiljada maraka, dok je budžet Brčko distrikta prošle godine planirao i isplatio 200 hiljada maraka. Budžeti kantona isplatili su 3,8 miliona maraka. Stručnjaci kažu da su sve te isplate po trenutno važećem zakonu ispravne, ali se postavlja pitanje da li građani BiH zaista treba da na ovakav način finansiraju političke stranke. Trebalo bi sigurno na jedan drugačiji način pokušati, ali kroz zakon, regulisati način finansiranja političkih stranaka, da bude što više vlastitih sredstava političkih stranaka, ali svakdje u svijetu, pa i kod nas, sigurno da treba i kroz budžet obezbijeti onim političkim strankama koji su dobile povjerenje građana, te imaju svoje predstavnike u svim predstavničkim tijelima, da se i na takav način finansiraju, ali taj omjer mora biti drugačiji. Iako bi bilo logično da se stranke finansiraju najviše iz članarina, to ipak nije slučaj. Najmanje novca, prema procjenama CIK-a, oko 1,9 miliona maraka bio je prihod od članarina. To znači da je zakon o finansiranju političkih stranaka i u tom segmentu nejasan, jer se prihodom od članarina može upravljati kako partija odluči. Sporni su i prihodi od donacija fizičkih lica, od kojih su političke partije prošle godine zaradile oko 3,7 miliona maraka. Kad pogledate ko su ti ljudi, da su često i zaposleni u samim strankama, da jednostavno ni nemaju primanja kojima bi mogli davati tolike iznose. Tako da se veoma često sredstva koja su namaknuta na drugi način, vjerovatno možda i iz nelegalnih izvora i slično, u stranku zapravo unose i uplaćuju preko tih donacija za koje je upitno da li su ti ljudi stvarno donirali ili nisu. Kada bi se uvela obavezna članarina u političkim partijama i vršila kontrola svih članova koji plaćaju ili ne plaćaju, imao bi se veći uvid u novac koji prolazi kroz kase političkih partija. Dodatni problem su i sive zone kroz koje partije dolaze do novca. Tu se zapravo obrće ogroman novac, dobar dio novaca iz javnih fondova, iz javnih institucija, sliva se i preliva se u kasu političkih partija. Zatim je tu svakako i dio novca koji određene firme jednostavno prebacuju na račune političkih partija, a koje nisu transparentno i javno prikazane. Zakonom o finansiranju političkih partija nije propisano da stranke moraju objaviti na koji način troše novac. Zato bi rješenje bilo izmjena zakona, ali i veći uvid građana u finansijske tokove partija, jer su građani poreski obveznici koji ih finansiraju. To je novac poreskih obveznika ove zemlje i logično bi bilo da oni postavljaju pitanje i vrše pritisak na koji način se raspoređuju i troši njihov novac. Mi godinama već insistiramo na tome da je neophodno unaprijediti zakon o finansiranju političkih stranaka na način da se jasno definiše prije svega nadležnosti kao pogledu revizije troškova, ali i brojne druge stvari koje je neophodno unaprijediti, počevši od tog obaveze korištenja jedinstvenih bankovnih računa do propisivanja dodatnih ograničenja u vezi sa finansiranjem. Od 2004. do 2018. godine iz budžeta svih nivoa vlasti političkim subjektima isplaćeno je 281,9 miliona maraka. Zakonom o finansiranju političkih partija BiH propisana je raspodjela sredstava strankama na osnovu broja osvojenih mandata na državnom parlamentarnom nivou. I dok Federacija BiH u svakom momentu može prekinuti finansiranje stranaka, Republika Srpska se obezbijedila svojim zakonom koji upravo tu stavku o obustavi finansiranja nema.